Sutradan dez aranžman s MMF-om, politička prepucavanja još traju, a vrijeme ističe. Parlamentarci sutra trebaju glasovati o akcizama. Kako sada stvari stoje, zastupnici SNSD-a neće nazočiti sjednici. Zastupnici iz stranaka Saveza za promjene za akcize neće glasovati. Poljoprivrednici prijete. Sve su prilike da SNSD-ovi zastupnici neće prisustvovati sjednici, dok će oni iz Saveza za promjene glasati protiv. Svoj stav, odnosno svoju podršku povećanju akciza na naftu i naftne derivate, vezali smo za podršku poljoprivrednom sektoru u cijeloj Bosni i Hercegovini, koji je u nezavidnoj situaciji, posebno nakon potpisivanja i stupanja na snagu 1. februara adaptiranog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Sa ovim povećanjem oni će biti dodatno ugroženi. Poljoprivrednici iz Republike Srpske i Federacije insistiraju na uvođenju plavog dizela. Traže od parlamentaraca da podržavaju domaću poljoprivredu, te donesu odluku u skladu sa interesima poljoprivrednika. Nije tačna informacija koja je stigla sa više mjesta, posebno u Republici Srpskoj, da poljoprivrednici neće osjetiti povećanje cijene goriva od 15 feniga, pa oni naravno njihovi traktori ne rade na vodu, nego rade na gorivo. S druge strane, ako predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine 5. aprila ne usvoji zakon o akcizama, ugrozit će se nastavak kreditnog aranžmana s MMF-om i blokirati nove tranše kredita za finansiranje cestogradnje. Ja se nadam da će svak preuzeti dio odgovornosti, teških odluka i neću ni da razmišljam šta će se desiti ukoliko ovo ne usvojim. Mi želimo da vidimo odgovornost onih koji su preuzeli obaveze, koji su, znamo da vrše, da imaju ozbiljne razgovore sa strancima. I do mene je došla priča, otprilike ovako kaže ovi ljudi iz SDS-a, kaže eto mi bi glasali kad bi SNSD ušao unutra i glasao. Za razliku od njih, mi ne moramo da dajemo nikome nikakve obećanje, ni bilo kome. Ali ako misle da je to tako potrebno, mogli bi da razgovaram. Poslanici će se izjašnjavati i o drugim zakonima koji su uslov za nastavak kreditnog aranžmana s MMF-om. Bez preostala 4 uslova, novac MMF-a za Bosnu i Hercegovinu neće biti na raspolaganju, a novi rok za ispunjavanje je 7. april.